35. Najveća zabluda ikada. Tri obroka dnevno ruše zdravlje. Izvor. Independent, 27. avgust, preuzeo Čedo Lazić. Tri obroka dnevno su rutina koju suviše uzimamo zdravo za gotovo, smatraju stručnjaci. Korijene ove prakse sežu još u srednji vijek. U intervju za Mother Jones, historičarka Abigail Carroll, objasnila je da su Evropljani, kada su dospjeli na američko tlo, ustanovili da američki starosjedioci imaju fleksibilan način ishrane, odnosno jedu u zavisnosti od toga koliko je hrane dostupno. S druge strane, Evropljani su strogo ograničavali svoj unos hrane, smatrajući da se na taj način udaljavaju od necivilizovanog porivima vođenog životinjskog svijeta, istakla je Carroll. Američki starosjedioci prihvatili su ovaj način razmišljanja kao ispravan, iako je postojao jedan veliki problem. U pitanju je bila zabluda. Kako su ljudi postajali bogatiji, tako je i njihova ishrana postajala bogatija kalorijama, iako su sve manje fizički aktivni. A nauka je pokazala da, kada je riječ o metabolizmu, nije važno kada jedete, već koliko, piše Independent. Istraživanje koje je 2010. godine objavljeno u britanskom magazinu ishrane pokazalo je da ne postoje razlike između osoba koje konzumiraju tri obroka dnevno i osoba koje su istu količinu podijelile na ukupno 6 dijelova. Šta više, povremeni post može vrlo blagotvorno da utiče na organizam. Brojna medicinska testiranja pokazala su da se na taj način sprečava nastanak srčanih bolesti i poništava i oštećenje organizma prouzrokovana starenjem i toksinima u životnom okruženju. Koliko i kada uzimate obroka nije, dakle, bitno. Bitno je samo da se držite optimalnog broja kalorija. Jedan od savjeta ljekara također je da jedete samo onda kada ste gladni.